Banja Luku ne treba da napada federacija. Banja Luku ne treba da napadaju Bošnjaci. Nju su ovi naši Srbi toliko napali. Ne trebaju nama neprijatelji. Mi imamo domaće neprijatelje. Pa ljudi, Austrougari su bili onomad naši neprijatelji, pa su nam ostavili pruge najljepše građevine. Ovi nam ništa ne ostaviše, Bog. Ni pare, ni jare. Ni pare, ni građevine. Pa kakvi su to ljudi? Kakvi su to ljudi? Su to korisni idioti? A da imate taj istorijski termin korisnih idiota. I su beskorisni idioti. Ne mogu to da vjerujem, čovječe. Alal im vera, nek izvole. Ali jednog dana će otići pred sud naroda. To može biti vrlo brzo. Ovaj budžet sada, koji smo predložili, je fantastičan. Sa 20 miliona više, od kojih je sve 1 milion progutan kroz amandmane koje su oni predložili. Nevjerovatno li tako? Ovo prosto zovem jedan amandmanski masakr nad budžetom i razvojem grada Banja Luke. Nema drugačije riječi osim te. Zamislite da uštedite 20 miliona više i predložite najveći budžet, a uzmu vam 3,5 miliona kroz komunalnu taksu i naknadu što je vlada uradila, 4 miliona vam opet uzmu kroz poreza nepokretnosti i 8 miliona maraka vam uzmu kroz amandmane, najčešće jednokratne pomoći i druge fondove koji isplaćuju određena davanja ojačaju. To u prevodu znači da vam uzmu 16 miliona od 20 ušteđenih. Ili u prevodu ne ostavljamo ništa.